per organizarsi. Ministarstvo održivog razvoja i turizma pokrenuće 22. aprila na Dan ekologije kampanju o podizanju ekološke svijesti građana. Akciju Ekološka nit koja nas veže u trajanju mjesec dana ministarstvo će realizovati u saradnji sa nevladinim sektorom. Detalje o akciji donosi nam Milica Žukić. Ministar održivog razvoja i turizma Predrag Cekulić održao je danas sastanak sa nevladinim sektorom i najavio zajedničko učešće u kampanji Ekološka nit koja nas veže. Ali ja vas molim da uvijek imamo u vidu da ekologija je prije svega način razmišljanja, stil života i način na koji ćemo drugima da objašnjamo ono što želimo. Da bismo uspjeli tome, prije svega moramo da je pogledu kojima je mlade, nove generacije. Kampanja koja bi trebalo i čija osnovna svrha da ujedini sve društvene segmente u ekološkom smislu, jer svjesni smo dakle da ekološki problemi u Crnoj Gori kao i svugdje i u ostalim državama postoje i mi ih moramo zajednički rješavati. Akcija koju će ministarstvo sprovoditi sa nevladinim sektorom bit će informativno-edukativnog karaktera sa fokusom na najmlađe. Predstavnici nevladinog sektora spremni su za saradnju i prepoznaju ministarstvo kao partnera neophodnog za očuvanje i zaštitu životne sredine. Ono što je veoma važno i što raduje jeste da je akcija ove kampanje na učešću javnosti u donošenju odluka iz oblasti životne sredine, što je od suštinskog značaja ukoliko želimo da poštujemo i preporuke Evropske unije i svakako da se nadamo da će u sljedećem periodu se povećati i efikasnost zakona i da tako kažem i poštovanje evropskih standarda, ali svakako i uticaj na unapređenje ukupnog stanja životne sredine. Lično vjerujem da će ovakve slične aktivnosti doprinijeti i povećanje povjerenja koje postoji u manjoj ili većoj mjeri između nevladinog sektora i nadležnog ministarstva, a intimno se svakako nadam i da će neke od postojećih razloga koje neko definiše kao veće ili manje, ali u principu smatram da nisu nepremostive, biti smanjene, odnosno da će neki stavovi biti približeni upravo kao rezultat jednog zajedničkog rada i povećanog stepena povjerenja kroz ovakve i slične kampanje. Najavljena kampanja počeće na Dan ekologije 22. aprila i trajaće mjesec dana.